U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Kako je lepo i krasno kad sva braća žive zajedno. Rekao je to još u Starom Zavetu Sveti car i prorok David. I zaista nema veće radosti nego kada se braće okupe na zajedničkom delu, na zajedničkom poslu, a naročito na zajedničkoj molitvi da proslave ime Božje i da izmole milost Božju na sebe i na ceo naš narod. Evo i danas ovde sabrani ovoj mali katakombi Svete Trojice, braćo i sestre, nismo sami mi ovde danas, ovde je celo nebo, ovde je cela nebeska Srbija, svi naši slavni sveti preci, oni koji su nas učili veri pravoslavnoj, učili nas kako treba da živimo u ovome svetu radi života večnog, radi carstva nebeskog. Oni su danas ovde sa nama, a i mi sa njima u našoj molitvi. I za sebe, i za sve naše bližnje i daljne koji Bogu veruju, Bogu služe i za Bogom idu. Zato je Gospod Isus Hristos i došao, braćo i sestre, na zemlju da ljudima pokaže put kako se dostiže u Carstvo Nebesko, kako se zadobija život večni. Jer čovjek je zato stvoren. Nije čovjek stvoren da poživi na zemlji 50, 80 ili 100 godina se jedu, pa da ga nestane, da ga pojedu crvi i da više od njega nema ništa. Ne. Čovjek je stvoren za život večni, jer je stvoren po liku i podobiju Božjemu, kako kaže Sveto pismo. Ali grehom čovjek je taj lik Božji u sebi unakazio, izopačio, premazao crnim katranom greha, tako da se nije jasno raspoznavao, kao neka stara ikona ili freska koja je toliko počadila da se ne raspoznaje koji je svetilj na njemu. Dođe umetnik, dođe konzervator koji ume to da radi, očisti tu ikonu i ona zablista punim svojim sjajem. Tako je i Gospod taj nebeski umetnik koji je došao na zemlju da očisti ne jednu, nego sve ikone, sve ljude koji su stvoreni po liku Božjemu, a to je svaki čovjek, braćo i sestre. I zaista, Gospod je došao radi toga da ljudima povrati božanski lik i podobije u njega, da bi ljudi se ugledali na Boga u svome životu. Zato Gospod danas Svetu Evanđelju napominje ljude na jednu osobinu Božiju, između ostalih, a to je na milostivost Božiju. Bog je milostiv, On je ljubav, On je Otac svih ljudi i zato kaže da daje kišu i sunce i zlima i dobrima i ne gleda ko je ko. Ono što je potrebno za običan zemaljski život, Bog daje svima podjednako i Gospod opominje da i mi tako treba da činimo. Jer veli, ako ljubite samo one koji vas ljube, kako dobro činite? Ili ako činite dobro onima koji će vama to vratiti, koji vama čine dobro, to čine iz neznabožci. Kako ćete se vi, hrišćani, moji učenici, moji sledbenici, razlikovati od njih? Ne, vi treba da volite i da činite milostinju i dobro i onima koji vas mrze, koji vas progone, koji vas nenavide i kaže na kraju molite se i za neprijatelje, ljubite i neprijatelje svoje. To je onaj vrhunac hrišćanske ljubavi koja je slična božanskoj ljubavi jer i on ljubi i grešnike i pravednike. Tako Gospod zahtjeva i od nas, kao na drugom mjestu što je rekao, a vi budite savršeni, što je savršen Otac vaš nebeski. On to traži od ljudi, toliko savršenstvo. Zar je to moguće ispuniti, braćo i sestre? Da li možda ne traži mnogo od ljudi, da li to možda prevazilazi
ljudske moći. Ne. Gospod je poznao i poznaje čoveka, jer je on stvorio čoveka i zna šta mu je dao u početku i zna radi kojega cilja ga je stvorio i zato ga sada i poziva da ide ka tome cilju. Da se, pošto je stvoren po liku i podobiju Božjemu, po ikoni Božoj u sebi koji nosi, on treba i da sebe upodobi svoj život Bogu. Da bude milosti kao Bog, da bude savršen kao Bog. Budite savršen kao Otac vaš nebeski. Da je to moguće pokazali su bezbrojni svetelji u toku istorije crkve za 2000 godina. I svaki dan mi slavimo jednog ili više ugodnika Božih koji su taj cilj ostvarili u svome životu na zemlji i zato su dostojni Carstva nebeskoga i dostojni da budu proslavljeni od Boga i da i Crkva sveta slavi po celoj zemaljskoj kugli gde se god pominje ime Božje, tu se pominju i svetelji Božji. Danas prepodobni Ilarion Veliki, prepodobni Ilarion Meglenski, sutra neki drugi prekosutra treći. I svaki dan crkva pred nas izvodi primere da je moguće ostvariti onaj cilj koji Gospod od nas traži. Da budemo prema svima ljudima ispunjeni dobrom voljom, dobrom naravi, dobrim delima. Da činimo sve ono što je ljudima potrebno, koliko je gotovo moguće, ali jedno da čuvamo. Da čuvamo istinitu veru pravoslavnu, jer kada je vera u pitanju, onda postoji granice među ljudima. Što se tiče ljudskih potreba, ljudskog života, treba se žrtvati za svakoga čoveka, ako treba život dati, ne pitajući ko je ko i koje narodnosti, koje vere itd. A kada je u pitanju vera, onda se tu mora znati granica. Zato i kažu sveti oci da narod je Boži taj koji čuva veru pravoslavnu. I zapovedaju, ne pomerajte međe koje postaviše osi vaši. One dogmate, one kanone, ona pravila koji su sveti osi postavili, toga treba da se držimo, u tim granicama da se krećemo, da ne narušavamo zapovesti Božje, ali ni zapovesti crkve, ni učenje svetih otaca i svetih apostola. Jer vera pravoslavna je ona vera koju je Gospod Hristos doneo ljudima na zemlju da po njoj žive. Dao je zapovesti svoje, dao je nauku svoju, svoje evanđelje, da se toga držimo i po tome živimo i tako pripremamo sebe za život večni i za Carstvo nebesko. Neka bi Gospod, molite vas svete Bogorodice, molite vas svih ugodnika Božih i svetelja Božih iz roda našega, od svetoga Save i presvetoga Save, do svetog vladike Nikolaja i oca Justina, da Gospod i nama daruje snage, da ispunimo zapovesti Božje, da postignemo cilj radi koga smo stvoreni i da se udostojimo Carstva nebeskoga i života večnog u njemu, da bismo tamo i mi sa svima svetima slavili Trojicu jednosušnu nerazdeljivu Oca i Sina Svetoga Duha, pred sve vekove i svu večnost. Amin. Amin.